Vučić i Tači razgovarali telefonom, dogovoren nastavak dijaloga Beograda i Prištine. Belorusija će Srbiji pokloniti raketne sisteme protivvazdušne odbrane tipa Buk i avione MiG-29, izjavio je ministar Đorđević po povratku iz Minska. Serena Williams osvojila sedmu titulu na otvorenom prvenstvu Australije, pobedivši sestru Venus, novi rekord Open Air-e. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je telefonom sa predsednikom privremenih institucija samouprave u Prištini Hašimom Tačijem, potvrđeno je RTS-u u kabinetu premijera. Dogovoreno je da Beograd i Priština nastave dijalog i da je razgovor jedini način za rešavanje svih nesuglasica. Vučić i Tači su se dogovorili da će obe strane aktivno raditi na očuvanju mira i stabilnosti i na unapređenju odnosa između Srba i Albanaca, Beograda i Prištine. Belorusija će Srbiji pokloniti raketne sisteme protiv vazdušne odbrane tipa Buk i avione MiG-29, s tim da će Srbija platiti njihov remont i modernizaciju, rekao je ministar odbrane Zoran Đorđević po povratku iz Minska. On je za politiku pojasnio da je reč o dva diviziona sistema Buk i 8 MiG-29, koji bi trebalo da Srbiji budu isporučeni tokom naredne godine. Srbija će sa Belorusijom razgovarati o nabavci čuvenih sistema S-300. Sa druge strane, Belorusija je zainteresovana za raketna goriva i još neke proizvode naše namenske industrije. Ministar Đorđević ističe da će detalje vojne saradnje Srbije i Belorusije biti dogovarani od maja, za kada je predviđeno osnivanje zajedničkog tela za saradnju u oblasti odbrane. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović poručio je, reagujući na prebijanja pripadnika žandarmerije u Novom Sadu, da se napadi na policijske službenike neće tolerisati. On je rekao da su napadi na policijske službenike čak i van dužnosti nedopustivi i da će oni imati zaštitu ministarstva unutrašnjih poslova, zaštitu svog ministra i da će svako ko se bude drzno da ometa policajca u izvršenju zadatka biti najoštrije kažnjen. Pet iračkih putnika i jedan iz Jemena sprečeni su danas da se ukrcaju na let iz Kaira za Njujork nakon odluke američkog predsjednika Donalda Trumpa da zabrani svim izbjeglicama ulazak u SAD, naveli su izvori sa aerodroma u Kairu. Ti putnici su zaustavljeni i preusmereni na letove ka njihovim domovima, uprkos tome što su imali važeće vize, naveli su izvori, prenosi Reuters. Prethodno je Trump doneo uredbu kojom se zabranjuje svim izbjeglicama ulazak u SAD na 4 meseca, a onima iz ratom zahvaćene Sirije na neodređeno vreme, kako bi se sprečilo da radikalni islamski teroristi ulaze u državu. Predsednik SAD-a danas će telefonom razgovarati sa predsednikom Rusije Vladimirom Putinom, nemačkom kancelarkom Angelom Merkel i predsednikom Francuske François Hollandeom. Nemačka kancelarka Angela Merkel izjavila je danas da još uvek ne postoje rešenje kako da se ravnomerno podeli teret migracija među članicama Evropske unije, prenosi AP. Ona je izjavila da će insistirati na trunci solidarnosti svih članica Evropske unije, ali kako će to izgledati nije znala da kaže. Britanska premijerka Theresa May razgovarala je danas u Ankari sa turskim predsjednikom Tayyipom Recepom Erdoganom o unapređenju saradnje u oblasti vojne industrije i trgovine, a dogovorili su se i da oforme radnu grupu za jačanje bilateralne trgovine po izlasku Britanije iz Europske unije. U izjavi novinarima posle sastanka Erdogan je naveo da se nada da će obim trgovinske razmene sa Britanijom porasti sa sadašnjih 15,6 milijardi dolara na 20 milijardi, prenosi Reuters. Britanski glumac John Hart preminuo je u Londonu u 78. godini, nakon duge borbe sa rakom pankreasa, potvrđeno je Reutersu. Glumio je u više od 200 filmova i serija tokom šestodecenijske karijere. Najpoznatiji je po ulogama u filmovima Čovek-slon, za koje je bio nominovan za Oscara, zatim Ponoćni ekspres i Osmi putnik. Američka teniserka Serena Williams osvojila je sedmu titulu u karijeri na Australian Openu, pošto je u finalu savladala svoju sestru Venus Williams 6-4-6-4. Druga igračica sveta došla je do rekordnog 23. Grand Slam trofeja u Open Eri i prestigla legendarnu Steffi Graf, dok u ukupnom poretku Margaret Court ima jedan više. Hidrolozi navode da se od naredne nedelje očekuje postepeno otapanje leda, kao i da Srbiji ne preti opasnost od izlivanja reka, budući da su, kako navode, vodostaji na rekama niski. Ledolomac Greben trenutno deluje u Smederevu, a nakon probijanja ledenih površina biće doneta odluka o njegovom daljem angažovanju.
Dva mađarska ledolomca probili su ledeni čep kod Dalja i trenutno je Ektoro 11 održava probijeni koridor kako bi omogućio nesmetano proticanje leda. Dva dodatna mađarska ledolomca, Sečenji i Ektoro 7, probili su ledeni čep koji je formiran od Surduka do Pupinovog mosta i trenutno probijaju koridor kroz isti, dok je Bor kod hidroelektrane Đerdap 1. U Srbiji će ujutru biti umeren i jak mraz, mestimično magla i niska oblačnost, koja će se na severu i po kotlinama zapadne Srbije, kao i u Timočkoj krajini, zadržati tokom celog dana, uz mogućnost slabog snega ili slabe rosulje, koje će ponegde stvarati poledicu. U ostalim predelima pretežno sunčano. Vetar slab, na istoku i umeren, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od minus 14 do minus 5 stepeni, najviša od 0 do 3, u mestima sa maglom i niskom oblačnošću od minus 4 do 0 stepeni. U Beogradu najniža temperatura od minus 9 do minus 6 stepeni, najviše od minus 3 do 0 stepeni. Ostale vesti iz zemlje i sveta potražite na našem sajtu bktvnews.com.